Ideja Kancelarije za mlade, Centra za kulturu i Narodne biblioteke da se organizuju koncerti mladih talenata iz Staropazovačke opštine zaživela je u januaru 2014. godine. Prvi koncert okupio je 11 izvođača različitih vrsta muzike i opravdao očekivanja publike, a ubrzo je taj događaj privukao pažnju i mladih muzičara iz okoline i koncerti mladih postali su deo programa kulturnog leta. Eto, mali jubilej, peti po redu, koncert mladih u ovoj organizaciji Biblioteke Dositej Obradović Stara Pazova, Kancelarije za mlade i Centra za kulturu će se ovaj put održati na Rasadniku, znači sutra uveče sa početkom u 20 časova. Mi smo najavljivali da će to biti možda narodne muzike, ne znam ovoga ili onoga, ali nažalost nam se nisu prijavili bendovi koji sviraju narodnu muziku. Rock Festival Band, kako je nazvan drugi ovogodišnji koncert mladih u okviru Pazovačkog kulturnog leta, donosi pop, rock, heavy metal i električni zvuk. Nastupit će bendovi iz Stare i Nove Pazove, Rume i Beograda. Gosti iz Beograda, koji se na neki način tek sad probijaju, to je band Dream Birds. Oni imaju nešto svoje kao autorske pesme i mahom sviraju obrade. Za njih smo dobili informaciju da su oni učestvovali na tim nekim većim festivalima, kao neke predgrupe koje se tek probijaju, da su bili na nekim televizijama, tako da mislim da će biti vrlo interesantno doći čuti. I to je neka, ajde, rock muzika, možda malo otvoreći zvuk. A imamo, naravno, gosti iz Rume. Oni su saznali preko momaka iz Golubinaca koji su učestvovali kod nas na koncertu da postoje ti koncerti, prijavili su se, žele da dođu da sviraju, zovu se Fundus Band i imaju par svojih autorskih pesama i naravno ostalo da sviraju obrade i opet je to taj neki zvuk. Eto, sad ovog puta imamo bendova iz Nove Pazove, to su Amon Band koji sviraju, ajde kažem više, pop muziku, dok na Mandu Fuma iz Nove Pazove je čista elektronska muzika. To su dva dečaka koje vrlo, vrlo interesantno to rade. I naravno, ostaje nam Četvrta dimenzija koja je Stare Pazove već nastupala, ali su oni imali želju da sviraju opet. I je ekipa MIT. Koncert će biti održan na Rasadniku Brest sa početkom u 20 časova. Ulaz je besplatan, a organizatori očekuju dobru posećenost s obzirom da na Rasadniku traje i međunarodni volonterski kamp.